Ski centri u Bosni i Hercegovini beleže rekorde ove sezone, za razliku od onih u Crnoj Gori gde je zimska turistička sezona dosta loša i nije na očekivanom nivou usled nedostatka snega. Dobrodošli u vašu svakodnevnu dozu putovanja, dobrodošli u Turizam na dlanu. Prošle godine Beograd posetilo nešto više od 1.300.000 turista, od čega 1.190.000 stranaca, što je za 21% više nego prethodne godine. Najviše stranih gostiju iz Turske, Rusije i Nemačke. Manifestacija Etnoturizam Subotice 2024 biće održana od četvrtka do nedelje u Subotici. Promoviše etnoturizam kroz folklorno nasleđe pojedinih naroda. U ski centrima širom Bosne i Hercegovine zadovoljni dosadašnjom sezonom. Rekordne brojke beleže u olimpijskim centrima Bjelašnica i Jahorina. Iz turističke organizacije Kolašin saopštavaju da je zimska turistička sezona dosta loša i nije na očekivanom nivou. Čak i ako padane sneg u februaru, nema toliki značaj, niti može da spasi sezonu. Beograd je u prošloj godini posetilo nešto više od 1.300.000 turista koji su ostvarili oko 3,5 miliona noćenja u smeštenim kapacitetima prema zvaničnim podacima grada. Od ukupnog broja turista 1.190.000 je stranaca, što je za 21% više nego prethodne godine, navode iz turističke organizacije Beograda. Najbrojniji turisti u prošloj godini došli su iz Turske, Rusije i Nemačke, zatim slede gosti iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Kine, Grčke, Rumunije, Sjedinjenih Država i Italije. Beograd je destinacija koju u najvećoj meri posećuju strani gosti sa rastućim stranim tržištima, koja godinama beleži dvocifren porast u dolascima i noćenjima. Statistički pokazatelji su rezultat svih naših aktivnosti u toku godine, poslovnih i promotivnih kampanja, a ujedno i potvrda kvaliteta turističke ponude Beograda. U godini pred nama fokusirat ćemo se na uslovno rečeno nova, odnosno perspektivna rastuća tržišta Italiju, Rumuniju, Španiju, rekao je Miodrag Popović, direktor turističke organizacije Beograda. U Subotici se od 8. do 11. februara održava manifestacija Etnoturizam Subotice 2024, čiji je cilj da promoviše tu vrstu turizma, kao i grad kroz folklorno nasleđe pojedinih naroda. Kako navodi turistička organizacija Vojvodine, na ovoj trodnevnoj manifestaciji učestvovaće folklorni ansambli iz Srbije i regiona, koji će kroz izvođačke nastupe pružiti priliku posetiocima da vide i da se upoznaju sa igrama sa Kosova i Metohije, iz Šumadije, Vojvodine, Crnorečija, Krajine, kao i sa mađarskim narodnim igrama. U pauzi između nastupa folklornih ansambala u holu Ekonomskog fakulteta u Subotici, gde će se inače održati ova manifestacija, biće postavljeno posluženje sa vojvođanskim specijalitetima. Kako navodi Radio-televizija Vojvodine, biće organizovana i edukativna radionica, povezivanje s tradicijom i prirodom, kao i turistička šetnja kroz subotičke ulice uz obilazak najznačajnijih spomenika Subotice. Zadovoljstvo dosadašnjom sezonom ne kriju u ski centrima širom Bosne i Hercegovine. Rekordne brojke ove sezone beleže u Olimpijskom centru Bjelašnice, ali i na Igmanu. Kako ističu nezavisne novine iz dana u dan, beleži se sve veći broj posetilaca, kako iz zemlje, tako i iz regije i sveta. Što se tiče posećenosti, nikad nije bila bolja sezona. To se očekuje i u narednom periodu. Također, broj poseta u hotelima je na zavidnom nivou, a brojke su rekordne. Ako vremenski uslovi dozvole, skijanje će biti moguće sve do maja. Visina snega na stazi je od 40 do 45 cm. Uslovi su idealni, a staze su pripremljene za sve nivoje skijaškog iskustva, rekli su u Olimpijskom centru Bjelašnica. Trenutno je u funkciji više staza, kao i 43 topa na sistemu veštačkog osnežavanja. Cene se razlikuju u odnosu na više faktora i kreću se od 20 do 47 konvertibilnih maraka. Da će se skijati sve do maja, nadaju se i u Olimpijskom centru Jahorina. Očekuju da će ova sezona biti najposećenija do sada, te da broj rezervacija već obećava izvanrednu sezonu. Od otvaranja skijališta 26. novembra imali su gotovo 65.000 gostiju.
Zimska turistička sezona je dosta loša i nije na očekivanom nivou, saopštili su iz turističke organizacije Kolaši. Kada sneg ne padne tokom decembra i januara, iako padne u februaru, nema toliki značaj, niti može da spasi sezonu. U nedelju je bilo 15 stepeni, što je pravi prolećni dan, rekla je za Minu Zorica Milašinović iz turističke organizacije i dodaje da će i pored vremena koje im ne ide na ruku, krajem februara organizovati Kolašin Sky Snow, trku koja će otvoriti Sky Running League u Srbiji i Crne Gore, gde se očekuje veliki broj takmičara. Fokus će, kako je navelo, u narednom periodu biti na pripremi ponude za proleće. Za mart su zakazani zimski maratoni u saradnji sa turističkom organizacijom Žabljak. I u ski centru Vučje kažu da zimska turistička sezona ove godine nije ispunila očekivanja, a glavni krivac su vremenski uslovi, odnosno nedostatak snega. Nažalost, ove godine snežnog pokrivača nije ni bilo, a to malo što je bilo nije se održalo. Meteorolozi najavljuju sredinom februara zahlađenje, ali kratko kao i snežne padavine. Zato treba formirati punktove tematskog i gastronomskog turizma, koji je u trendu i koji je drugi strateški stup Crne Gore, poručuju turistički stručnjaci. Za praznik mimoze, koji počinje za nešto više od nedelju dana, vlada veliko interesovanje. To potvrđuje podatak da su u pojedinim hotelima kapaciteti rasprodati pre mesec dana. Najveće interesovanje gostiju je iz regiona. Da su kapaciteti već puni tokom sva 3 vikenda kada traje ova manifestacija, potvrdila je Mira Čekerevac, marketing menadžerka. Pa hotelski kapaciteti su još prije nekih mjesec dana otprilike rasprodati za sva 3 vikenda dešavanja tokom praznika mimoze. To nas posebno raduje. Eto, bilo bi dobro da su kapaciteti malo veći jer vlada zaista veliko interesovanje i upiti neprestano dolaze, ali su kapaciteti rasprodati u ranijim terminima već. Pa tradicionalno to su gosti iz zemalja okruženja, najviše iz Bosne i Hercegovine i iz Srbije. Kao i svake godine, uglavnom najveće interesovanje vlada za boravak tokom praznika mimoze iz tih zemalja. Pa gosti su standardno kad je praznik mimoze u pitanju iz okruženja, to su ove naše zemlje, znači Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija. Ima nešto malo stranih gostiju, ali to su ti neki naši domaći. Pa stranih gostiju ima, znači, Norveška, Švedska, Nemačka. Praznik mimoze u Herceg Novom biće održan od 15. februara do 3. marta. Obeležit će ga tradicionalne pučke svečanosti, berbe mimoze duž hercegnovske rivijere, usprženu ribu i vino, maskembal za decu i odrasle, zatim međunarodni karneval uz učešće grupa iz regiona i evropskih država, izložbu cveća, salon vina, turnir u piciginu, ali i briškuli i trešeti, a sve to uz mažoretke, gradsku muziku i trumbonjere. U drugom delu naše turističke priče otkrivamo još i ove teme. Nedavno je objavljena knjiga 100 najlepših plaža na svetu, a 2 hrvatske plaže uvrštene su u ovaj izbor. Jedna na Braču, druga kod Makarske. Na 6 km od Niša nalazi se seosko gazdinstvo Imun San. Apartmani u kombinaciji drveta i kamena, velike terase i parkovski uređen eksterijer uz domaću kuhinju svake godine privlače sve više kako domaćih, tako i stranih turista. Jedan od najuticajnijih i najvećih svetskih turističkih časopisa, Lonely Planet, nedavno je objavio knjigu 100 najlepših plaža na svetu, a zadivljujuće hrvatske plaže ponovo su privukle pažnju ljubitelja putovanja širom sveta. Zlatni rat na ostrvu Brač i Punta Rata u Brelima na Makarskoj rivijeri uvršteni su u izbor najlepših plaža na svetu, prenosi Putnik Ofer. Plaža Zlatni rat je simbol ostrva Brač i čest je motiv na razglednicama iz Hrvatske. Na plaži ima sitnog šljunka, na sredini rta ima dosta drveća, tako da je lako pobeći u hlad. Zlatni rat je svakako plaža koju svako treba da vidi i doživi bar jednu u životu.
Punta je dragulj Makarske rivijere koji krasi fascinantni kamen na sred mora na kojem raste 11 vrsta biljaka. Nalazi se na području koje spada u kategoriju zaštićenog pejzaža rta obraslog borovom šumom. Najveći deo zaštićenog područja zauzima alepski bor, ali i maslina i druge mediteranske biljke. Specifična je i po jednom ukrasu, a to je takozvani brela kamen ili šakanski kamen, stena na kojoj raste nekoliko vrsta mediteranskog bilja. Sve je manje isplativost biznisa sa izdavanjem apartmana na Zlatiboru, koji je ovu srpsku planinu vinuo u sam vrh turističkog neba. Velika konkurencija je dovela do toga da je van sezone teško opstati. Ima nas previše pa se utrkujemo ko će da stavi nižu cenu. U sezoni je dobro, može nekako i da se zaradi, ali ostali deo godine je težak, kaže sagovornik Blica koji posjeduje nekoliko apartmana. Dodaje da je ranije mogao od ovog biznisa solidno doživi. Tu su i drugi problemi. Uobičajeno je da gosti odnesu male sapune, šampone i slično, ali sve više uzimaju čistu posteljinu, papuče, peglu, fen, ali i posuđe, napominje vlasnik apartmana. Za oni koji dugo vremena nisu bili na Zlatiboru, recimo 10 godina, ponovni dolazak bi bio šok, gotovo ne bi prepoznali najpoznatiju srpsku planinu zbog količine novoizgrađenih objekata. Iznajmljivanje apartmana na Zlatiboru u proseku košta 40 evra po noćenju. Za spa i wellness tretmana uz apartman u novoizgrađenom kompleksu takođe u centru treba da se izdvoji 56 evra za noć. Nekima se dopada, nekima ne, ali urbanizacija je de facto korenito izmenila pejzaž Zlatibora, pa i cene nekretnina, izdavanja i prodaje. Cene su veće skoro 3 puta nego što je to bio slučaj 2013. godine. Cena kvadrata na Zlatiboru se kreće od 1250 evra po metru kvadratnom do čak 2500 evra. Na samo 6 km od Niša, na uzvišenju Vinik, nalazi se seosko gazdinstvo Imun San. Apartmani u kombinaciji drveta i kamena, velike terase i parkovski uređen eksterijer uz domaću kuhinju svake godine privlače sve više kako domaćih, tako i stranih turista. Pre nego što se vratio u svoj rodni grad, Ljubiša Stojković, vlasnik etno domaćinstva Imun San na uzvišenju Vinik iznad Niša, nekoliko decenija je proveo u Beču. Zato i ne čudi što je njegovo etno domaćinstvo mešavina srpskog i austrijskog stila. Svaki detalj pažljivo je planirao kako bi gostima koji ovde dođu omogućio pravi odmor i uživanje. 2003. smo ja i supruga krenuli ovde da gradimo. Prvo smo sagradili kuću, 2003. godine smo krenuli. Inače imamo ovde 6 apartmana sagrađenih, 4 su završena, 2 su još, da kažemo, nezavršena. Kapacitet trenutno je 15-16 gosti, možemo da primimo odjednom. Atmosfera u kompleksu Stojkovića je topla, porodična, upravo zbog toga, ali i srdačnih domaćina, kvalitetne usluge i kuhinje koja obiluje raznovrsnim i ukusnim srpskim jelima, kako kaže Ljubiša, gosti su zadovoljni i uvek se iznova vraćaju. Tipičan srpski doručak, proja, onda ide pita, pa onda malo domaća atmosfera, stvori se kozji ovči sir, kravlji ko šta voli, pa onda malo sušenice domaće jaja nabavljamo, znači iz okolnih sela i to bude onako pogotovo za strance nešto nesvakadašnje. Najviše turista je ranije dolazilo iz Nemačke. Dolazili ljudi iz Beograda, iz okolnih mesta iz Srbije, pa čak i iz Niša. Stojkovići planiraju da prošire smeštajne kapacitete, pri čemu će posebnu pažnju posvetiti većim apartmanima, jer se u praksi pokazalo da se oni više traže. Teško je izmeriti pravu dužinu odmora. Svako je različit i opušta se na različite načine. Međutim, čak i prilikom merenja odmora, osjećaji zdravlja i blagostanja dostigli su vrhunac oko 8. dana. Teško je znati koju dužinu odmora treba uzeti da bi se osjećali efikasnije, posebno ako putujemo. Očigledno to zavisi od posla, finansijske situacije i načina na koji želite da provedete svoje vreme, ali naučnici imaju određenu predstavu i to je malo više od 1 nedelje. Naučno istraživanje kaže da je idealna dužina odmora 8 dana, prenosi magazin Forbes. Idealan način raspodele odmora i slobodnih dana mogao bi da bude po nedeljama ili malo duže uzimanjem 10 dana za putovanje na dugim relacijama sa dovoljno dana za putovanje u oba smera. Naučnici takođe smatraju da se osjećaj
osjećaji svakodnevne rutine vraćaju na osnovnu vrednost nakon jedne nedelje provedene na poslu, čak i posle dugog odmora od 3 nedelje ili više. U nastavku emisije donosimo vam najnovije informacije o vremenu. Nakon maglovitog jutra u Srbiji tokom dana pretežno sunčano s najviše 20 stepeni. U Crnoj Gori promenljivo oblačno, tek ponegde sa slabom kišom uz maksimalnih 13 stepeni. Malo do umereno oblačno u Severnoj Makedoniji sa slabim vetrom i temperaturama između 10 i 19 stepeni. U Bosni i Hercegovini umereno do pretežno oblačno s maksimalnom temperaturom u intervalu od 11 do 17. Iznad Hrvatske smena oblaka i sunca, najviše dnevne temperature dostižu 13 stepeni Celzijusa. Tokom cele sedmice dnevna kolebanja temperature će biti izražena, naročito van većih urbanih sredina u regionu. Minimalne temperature bit će od -2 do 2, a najviše dnevne lokalno i do 20 stepeni. Ovde se završava današnje putovanje. Hvala na druženju. Vidimo se u narednom izdanju Turizma na dlanu.